Na sastanku su se mogli čuti problemi i primjeri dobre prakse, a bilo je govora i u planovima za budućnost, inspekcijskom nadzoru i nastojanjima da se zajednički poradi na poboljšanju sporta na lokalnom nivou. Poručila je Nataša Aleksić, članica Gradskog veća za sport i omladinu, i dodala kako je ovo samo prvi korak, te da će se saradnja samo nastaviti. Sve obuhvatno, znači zaključak negde ovog sastanka je bio da što se tiče same Subotice i Sportskog saveza grada Subotice je sve na dobrom nivou, ali uvek može bolje i upravo evo danas smo imali prilike da čujemo par dobrih saveta koje ćemo u narednom periodu implementirati u naš rad. Iz Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu ističu da obilaze lokalne samouprave kako bi okupili predstavnike svih 45 opština sa teritorije Vojvodine i sa njima pričali o primjeni zakona o sportu, eventualnim nejasnoćama, ali i zajedno radili na pripremi za predstojeći period izrade strategije razvoja sporta. Donosi se nova strategija razvoja sporta Republike Srbije. Shodno tome pristupit ćemo i programu razvoja sporta autonomne pokrajine Vojvodine sa pripadajućim akcionim planovima, a po zakonu o sportu i svaka lokalna samouprava je u obavezi da izradi svoj program razvoja sporta. Tako da je ovo jedna idealna prilika da razmenimo iskustva, sa druge strane mi da prikupimo vrlo dragocene informacije koje će nam upravo pomoći u izradi ovih ključnih akata na nivou Republike Pokrajine i da pomognemo ove lokalnim samoupravama da to implementiraju i u neke buduće svoje programe razvoja u opštinama. Ovo je bio peti od ukupno 11 planiranih sastanaka u okviru projekta Unapredimo sport u Vojvodini.